Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Tuzla kao vlasništvo grada Tuzla jedno je od preduzeća koje je u fazi transformacije poslovanja sa željom da u skorije vrijeme postane jedan od 5 top vodovoda u Bosni i Hercegovini. U tom kontekstu, menadžment ovog preduzeća nastoji unaprijediti odnos sa korisnicima usluga i da je korisnik uvijek u fokusu svega. Prvi infocentar koji je izgrađen prije 2 godine je obuhvatio sva komunalna preduzeća. Zbog skučenosti prostora u ovom trenutku ovo je infocentar koji se odnosi samo na korisnike usluga vodosnabdijevanja, ali u bližoj budućnosti sigurno da ćemo učiniti još više iskoraka da svi dijelovi grada Tuzle budu pokriveni jednim ovakvim centrima kako bi korisnicima bilo lakše da ostvare uvide u svoje račune, svoje obaveze i sve ono što ih tiče. Kako bi kvalitet svojih usluga podigli na viši nivo, menadžment preduzeća Vodovod i kanalizacija Tuzla u narednoj godini namjerava da korisnicima usluga omogući pristup podacima o potrošnji vode, online plaćanje i niz drugih pogodnosti putem svoje web stranice. Sve usluge koje se tiču bilo kojeg zahtjeva u sistemu vodosnabdijevanja u ovom infocentru će se vratiti. Znači, u roku 24 sata svaka stranka će dobiti odgovor koji uvijek mora biti onakav u najmanju ruku precizan i u odnosu na vrijeme kad će ga dobiti. Otvaranju prvog infocentra javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija prisustvovao je i prvi čovjek grada Tuzla. Tom prilikom je istakao da će se nastaviti kontinuitet razvoja ovog preduzeća i podsjetio da su građani Tuzle 11 godina bez redukcije u vodosnadbijevanju. Jedno smo od rijetkih preduzeća u BiH koje misli o 2035. godini. Dakle, na osnovu kvaliteta rada vodovoda, provjerenog od jakih vlada, kao što su Švicarska, Austrija i Njemačka, da može ući u projekat dugoročnog vodosnabdijevanja Tuzle do 2035. godine, obezbjeđena su kvalitetna sredstva, od čega je 50% grant. Gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović i direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Aid Birbić pozvali su građane Tuzle da iskoriste usluge ovog infocentra kako bi dobili kvalitetnu uslugu iz domena vodosnabdijevanja i uštijedili vrijeme, ali i novac.